Učesnici okruglog stola su bili pojedinci, predstavnici organizacije, udruženja i institucija koje se bave planovima, programima, projekta iz oblasti invalidnosti, rekao je saradnik na projektu Rafet Mulić. On je posjetio da će na okruglom stolu predstavnici osoba sa invaliditetom dati smjernice i prijedloge kako koncipirati radio emisije koje su planirane projektom. Glavna aktivnost ovoga projekta, to ćemo čuti od gospođe Hrapović-Kasnije, jesu 8 radio emisija koje će se vezati za ovu temu i logičan neki početak upravo te priče u smislu radio emisija jeste ovakav okrugli sto, gdje ćemo sa vama, predstavnicima nevladinih organizacija, pojedincima, predstavnicima institucija i ustanova koje se bave koje se bave problemima iz oblasti invalidnosti, odnosno invaliditeta. Cilj projekta – medijska podrška u realizaciji lokalnog plana akcije u oblasti invalidnosti u opštini Bijelo Polje je doprinos u realizaciji lokalnog plana akcije u oblasti invalidnosti kroz medijsku promociju plana, monitoring ostvarenih ciljeva i unapređenje položaja osoba sa invaliditetom u našoj opštini, kazala je rukovodilac projekta Azra Hrapović. Ciljna grupa ovoga projekta jesu osobe sa invaliditetom u opštini Bijelo Polje, kao i ustanove, organizacije i pojedinci koji se bave ovim problemom i sprovode projekte, akcije i aktivnosti koje su iz oblasti invalidnosti. Glavne aktivnosti projekta su današnji okrugli sto koji je glavni uvod u aktivnost našog projekta. To je realizacija, odnosno emitovanje 8 radijskih emisija koji će se baviti sa svim pitanjima vezanim za osobama sa invaliditetom koje pokriva lokalni plan akcije oblasti invaliditeta. Shodno tome bavit ćemo se zdravstvenom zaštitom, obrazovanjem, socijalnom uključenošću, zapošljavanjem osoba sa invaliditetom, a posebno ćemo se baviti prezentacijom nevladinih organizacija i ustanova koje daju nemjerljiv doprinos poboljšanja uslova i života osoba sa invaliditetom. Shodno tome, opšti cilj ovog projekta je ukazivanje problema, je doprinos realizaciji lokalnog plana akcije u oblasti invaliditeta u opštini Bijelo Polje, a sve kroz medijsku promociju plana. Specifični cilj je unapređivanje položaja osoba sa invaliditetom Bijelo Polje, a kroz medijsku podršku i monitoring ostvarenih ciljeva lokalnog plana akcije u oblasti invalidnosti u opštini Bijelo Polje. Rezultate koje očekujemo jeste medijska prezentacija lokalnog akcionog plana u opštini Bijelo Polje 2013. do 2017. kroz radio emisije koje će se konceptualno oslanjati na područje obuhvaćanja lokalnim akcionim planom invaliditeta. Drugi rezultat jeste da osobe sa invaliditetom u opštini Bijelo Polje se upoznaju o postojanju ciljevima i mogućim rezultatima lokalnog plana akcije tokom aktivnosti vezano za pripremu i realizaciju radio emisija.